Roditelji i ove godine organizuje humanitarnu akciju Podijelimo, jer zajedno možemo više, i to u tri grada. Akcija je počela prije tri dana, trajaće do kraja avgusta. Građani mogu da doniraju školski pribor i opremu za djecu i socijalno ugroženih porodica koje se nalaze na spisku udruženja. Ove godine partneri akcije su Tržni centar Delta City u Podgorici, Kamelije u Kotoru i Teku plaža u Budvi, kao i Crveni krst Crne Gore. Pred početak školske godine uvijek se jave isti problemi. Kako obezbijediti svojoj djeci knjige i ostalu opremu neophodnu za školu. Zato je humanitarna akcija Udruženja roditelji više nego potrebna posebno ugroženim porodicama. Počela je prije tri dana. Udruženje roditelji organizuje humanitarnu akciju Podijelimo jer zajedno možemo više u tri grada, gdje će građani biti u mogućnosti da doniraju školski pribor i garderobu za djecu i socijalno ugroženih porodica. Tako da ove godine, znači tri grada, radi se o tržnim centrima Delta City u Podgorici, Tiku plazu u Budvi i Kamelija Kotor. Pored ta tri tržna centra i tri grada gdje će biti održana akcija, ove godine su nam partneri također tržni lanci Maxi, koji se nalaze u tri pomenuta tržna centra, kao i Roda, koja se nalazi u Mall of Montenegro, gdje će građani imati mogućnosti da prilikom kupovine kupe nešto školskog pribora u tim prodavnicama i ostave na kasu i tako dominiraju za našu humanitarnu akciju. Partner Udruženja roditelji je Crveni krst. Građani svih crnogorskih opština mogu da doniraju u opštinskim kancelarijama te organizacije radnim danima u terminu od 9 do 14 sati i tako doprinesu humanitarnoj akciji prikupljanja školske opreme. Mi tokom cijele godine pomažemo porodicama i na našem spisku imamo 200 porodica, oko 500 djece, kojima ćemo tog dana podijeliti pomoć. Sve ostalo dajemo Crvenom krstu i oni podijele svim porodicama kojima je neophodna. Tako da, pored naših porodicama kojima konkretno pomažemo tog dana, Crveni krst ostalo dijeli u svim opštinama gdje je to neophodno. Završna akcija će biti održana u subotu 29. avgusta, kada će volonteri Udruženja roditelji uz podršku volonterskog kluba Podgoričke gimnazije i volontera Crvenog krsta u tri tržna centra prikupljati donacije građana na vidno obilježenim punktovima u terminu od 10 do 22 sata. Ovo je peti put da Udruženje roditelji organizuje ovakvu humanitarnu akciju.